Divljači Vidovdana kulturno-umetničko društvo Đido upriličilo je koncert dečijih grupa u gradskom pozorištu Bečej. Folkloraši uzrasta od 4 do 17 godina prikazali su stečena znanja iz prvog polugođa. Publika imala priliku da uživa u obilju koreografija iz svih delova Srbije. Pored naše dece i naša filijala ili naša sekcija iz Branka Radičevića će nastupiti. Ova grupa nije baš imala mnogo prilika da nastupa ovih godina, malo su i vežbali, ukazala se prilika da i oni nastupe, da prikažu neko svoje znanje, da njihovi roditelji imaju prilike njih da vide. Predstavit će se naravno i orkestar, a i prvotimci sa jednom kratkom tačkom. Sledi putovanje za Ohrid, putujemo etnokamp, 17. do 24. jula smo u Ohridu. Trebalo bi da idemo u Foču od 5. do 7. avgusta, ali još nismo 100% sigurni i naravno posle ide Bečej Folkfest koji je kruna. Pre početka koncerta prisutne je pozdravio član opštinskog veća za sport, omladinu i turizam Dane Mandić. On je tom prilikom najavio da će u narednom periodu biti rekonstruisan krov gradskog pozorišta Bečej u visini od oko 14 miliona dinara, koje je obezbedilo Ministarstvo kulture i informisanja. Također Mandić je kazao da je opština Bečej pokrenula inicijativu da se radioamaterima dodeli prostor adekvatan njihovim aktivnostima, te da njihove prostorije, koje se inače ne koriste, daju Đidovcima u svrhu svlačionica. Inače, sa početkom nove školske godine, od septembra KUD Đido upisuje nove članove, uzrasta od 4 godine pa nadalje, jer gornje starosne granice nema.